večnaja. Jedini si ti, Gospode, besmrtan, koji si stvorio i sazdao čoveka, a mi smo zemlju, u zemlju smo sazdani, isto zemlju ćemo otići. Kao što si ti, stvoritelju moj, zapovedi i rekao mi, zemlja si, u zemlju ćeš otići. Kuda si mi ljudi odlazimo, ali si ti isti spasitelj naš rekao, neka u tebe veruje pomoći djece. I vaskrsnut ćeš ga u poslednji dan, stoga sa nadom na vaskrsenju, umesto nagrodnog velika i riđanja. Pevamo ti pesmu, aliluja. Boga čelovjekom ne možemo vidjeti, na njegu žene smiju, čini angelci virati. Sobo ljubav sečista javi sa čelovjekom, slovo oblošeno, Jego že veličaviše s nebesnih vojtja, ublažaje. Oče naš koji si na nebesima, da se sveti ime Tvoje, da dođe carstvo Tvoje, da bude volja Tvoja na zemlji kao na nebu. Hleb naš nasuši, daj nam danas i oprosti nam dugove naše, kao što i mi opraštamo dužnicima svojim. I ne vedi nas u iskušenje, ne izdvoji nas od zloga, jer je Tvoj carstvo i sila i slava, Oca i Sina i Svetoga Duha, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojoj, molimo ti se usliši, pomiluj. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Jer se molimo za upokojenje duše novopredstavljenog sluge Božeg i našeg brata Lazara, da mu se oprosti svaki greh, voljni i nevoljni. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Da Gospod Bog naš njegovu dušu nastani tamo gde pravednici blaženstvuju. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj. Milost Božju, Carstvo nebesko i oprosta njegovih grehova, molimo od Hrista besmrtnoga cara i Boga našega. Pomoli, Gospodi, Gospodu se pomolimo, Gospodi pomiluj. Jesi ti vaskrsenje i život i svake duše, novopredstavljenog sluge svoga našeg brata Lazara, Hrista Boga naš. I tebi slavu noći da se otvor koji ima početak, presečni blagim i životvornim koji duhom, sada i uvek vekova. Amin. Premudrost, da se blagoslovi, vaskrsli iz mrtvih Hrista, sveti Bog naš. Molitvama predsjednice Materi Sveći slavnika, za slavu večnih apostola, prepodobnih idolova svetaca i Matera naših poglednika sijajci, i svi sveti neka duša novopredstavljenog sluge svoga naših brata Lazara, u najslednji ne pravednih nastani, ne Abrahamu i sa Jakovu pokoji, i sa pravednima da pribroji, a na nas da se smiluje, da nas zaštiti spasi i sačuva, kao blagi čoveka ljubi. Amin. Oblažimo nas pomoću večni pokoj, podaj Gospode, novopredstavljenog slugu svome našem bratu Lazaru, Tvojemu vječnu županija. Se svi žiptom i ko nije